Došao je, gospodine Ćiriću, i 10. decembar, danas jeste 11. ali 10. decembar rok, kada je dan, kada je zapravo održano ročište u Nišu, ispitno ročište. Evo da čujemo sada, doduše nije se mnogo strepilo, vi ste ranije najavljivali da se očekuje i da je realno očekivati da stečajni sudija Privrednog suda u Nišu prizna potraživanje radnika, ali evo da čujemo i kako glasi zvanično saopštenje. Kao što ste i rekli, juče je u prostorijama Privrednog suda u Nišu održano ispitno ročište na kome su utvrđivana, odnosno osporavana potraživanja svih poverilaca. Za nas je bilo posebno interesantno priznavanje, odnosno osporavanje potraživanja zaposlenih kao poverilaca. Mogu da kažem da za sve radnike koji su se opredelili da samostalni sindikat prijavi njihova potraživanja, da je od strane stečajnog upravnika i od strane stečajnog sudije da su sva potraživanja priznata onako kako smo mi prijavili. Znači, prvi isplatni red, odnosno prioritetna potraživanja, što je vrlo bitno da bi mogli da se obratimo fondu, neophodno je prvo priznavanje tih 12 minimalnih zarada. To je priznato, a svim ostalim radnicima čija je zarada bila iznad minimalne, to je priznato u trećem isplatnom redu. S obzirom da je obiman posao koji pred nama predstoji, da se prikupi određena dokumentacija, a znamo s kojim problemima smo se suočavali kod prikupljanja podataka za prijavu potraživanja, mi smo se opredelili da tokom naredne nedelje, u zavisnosti od datuma uplate dela sindikalne članarine, s obzirom da je prijava tako išla Privrednom sudu, organizujemo sastanke sa radnicima AHA Mure 1. maj u stečaju. Kada je reč o održavanju sastanaka, raspored je istaknut i na portalu ili vratima samostalnog sindikata, ali ja ću, da bi radnicima bilo jasnije, reći. Svi radnici koji su uplatili deo sindikalne članarine, odnosi se na prvu ratu 3. i 4. septembra, sastanak se održava u ponedeljak 14. decembra sa početkom u 12 časova. Radnici koji su uplatili prvu ratu sindikalne članarine 5. i 7. septembra istog dana, ali u 13 časova. Radnici koji su uplatili sindikalnu članarinu 8. i 9. septembra u utorak 15. decembra u 12 časova. Radnici koji su uplatili sindikalnu članarinu 10. i 11. septembra 15. decembra, ali u 13 časova. Radnici koji su uplatili sindikalnu članarinu 14. 15. i 16. septembra 16. decembra u 12 časova. Radnici koji su uplatili članarinu 17. 18. 21. 22. i 23. septembra 16. decembra u 13 časova. Radnici koji su uplatili sindikalnu članarinu 24., 25., 26. i 28. septembra u 17. decembra u 11 časova. Radnici koji su uplatili sindikalnu članarinu 29. i 30. septembra i 1. oktobra 17. decembra u 12 časova i radnici koji su izvršili uplatu posle 1. oktobra isto 17. decembra u 13 časova. Da li je važno do kada treba ovaj posao završiti i predati Fondu solidarnosti? Zakon o radu je jasan. Nakon dobijanja zaključka od strane Privrednog suda, mi smo u obavezi da neophodnu dokumentaciju fondu dostavimo u roku za 45 dana od dana dobijanja zaključka. Nećemo čekati taj rok, zato smo krenuli sa sastancima i ja bih apelovao da se radnici pridržavaju termina održavanja ovih sastanaka. U slučaju da je neko sprečen, može doći i naknadno i tamo naredne nedelje. Nijedan radnik čije je potraživanje priznato od strane Privrednog suda neće biti mimoiđen ili zaobiđen od strane samostalnog sindikata. Biće, ako treba, i ponovo pozvat. Svim radnicima kojima je priznato potraživanje moramo dostaviti i zahteve za ostvarivanje prava na 9 minimalnih zarada kod Fonda solidarnosti i za taj isti period da im se poveže radni staž.